Isus i Zakej. Iz Evanđelja po Luki. I uđe u Jerihon. Dok je njime prolazio, eto čovjeka imenom Zakej. Bijaše on nadcarenik i to bogat. Želio je vidjeti tko je to Isus, ali ne mogaše od mnoštva jer je bio niska stasa. Potrča naprijed, pope se na smokvu da ga vidi, jer je onuda imao proći. Kad Isus dođe na to mjesto, pogleda gore i reče mu: Zakeju, žurno siđi, danas mi je proboraviti u tvojoj kući. On žurno siđe i primi ga sav radostan. A svi koji to vidješe stadoše mrmljati, čovjeku se grešniku svratio. A Zakej usta i reče Gospodinu: Evo, Gospodine, polovicu svog imanja dajem siromasima, i ako sam koga u čemu prevario, vraćam četverostruko. Reče mu na to Isus: Danas je došlo spasenje ovoj kući, jer i on je sin Abrahamov, da sin čovječi dođe potražiti i spasiti izgubljeno.